Dobroveče, poštovani gledalci. Počinju vesti, prva informativna emisija televizije Marša za ovaj četvrtak. Ja sam Aleksandar Maksimović, a vi na samom početku gledate najavu najvažnijih dešavanja za 24. mart. Haški tribunal osudio Radovana Karadžića na 40 godina zatvora. Sutra sednica vlade Srbije zbog presude Karadžiću. Bivša portparolka Haškog tužilaštva Florence Artman uhapšena danas u Hagu zbog nepoštovanja suda. Srbija odaje poštu žrtvama NATO bombardovanja. Da zaboravimo nećemo, da nas pokore ne damo nikome, poručio premijer Vučić. Da li je Rusija spremna da gradi gasovod ispod Crnog mora? Kako je obeležena 17. godišnjica NATO bombardovanja u Bali. Svaka ova bomba nikada neće biti zaboravljena. Ovo su vesti Marša. Haški tribunal doneo je presudu u visini od 40 godina zatvora Radovanu Karadžiću, a proglasio ga je i krivim za genocid u Srebrenici nad muslimanskim stanovništvom. Kriv je i za uzimanje osoblja Ujedinjenih nacija kao talaca, jer je posticao i odobravao njihovu otmicu, kao i za snajperisanje i granatiranje Sarajeva. Sud nije prihvatio zahtjev tužilaštva da Karadžić bude osuđen za genocid u 7 opština Bosne i Hercegovine. Optužen je kriv za ubistva, napade na civile i terora, rekao je sudija. Sudsko veće, kako je dodao, smatra da je Karadžić podržavao i odobravao granatiranje Sarajeva i snajperske napade na civile. Optužen je koristio snajperske napade i teror kao pritisak na rukovodstvo bosanskih muslimana i međunarodnu zajednicu zarad ostvarivanja svojih političkih ciljeva. On je značajno doprineo realizaciji zajedničkog zločinačkog poduhvata i bez njegove podrške napadi na grad ne bi mogli da se dese, smatra Haški sud. Veće Haškog tribunala također je našlo da je Vojska Republike Srpske počinila zločin protiv čovečnosti, ubistva i teror nad civilnim stanovništvom u Sarajevu. Sa svojih položaja Srbi su svakodnevno namerno gađali snajperima civile u Sarajevu i nasumično granatirali grad i civilne ciljeve. Jedinice Sarajevsko-bosanskog korpusa su to radile korišćenjem teškog naoružanja i artiljerijskog oružja. Veće je odbacilo tvrdnje Karadžićeve odbrane da su bosanski muslimani pucali na sopstvene civile da bi za to optužili Srbe i izazvali intervenciju međunarodne zajednice. Veće Haškog tribunala ocenilo je u presudi Radovanu Karadžiću da nema dovoljno dokaza da je postojala namera da se učini genocid u više bosanskih opština nad hrvatskim i muslimanskim stanovništvom. Suđenje Karadžiću je počelo u oktobru 2009. godine, a završeno je 2014. Izricanje presude Karadžiću je počelo u 14 časova, a povodom optužbi za ratne zločine i genocid u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine. Sednica vlade Srbije na kojoj će tema biti presuda Radovanu Karadžiću bit će održana sutra. Premijer Vučić sastaće se pre sednice vlade sa patrijarhom Irinejom. Posle sednice se očekuje da se neko od članova vlade Srbije obrati javnosti. Premijer Aleksandar Vučić sastaće se u petak ujutru sa patrijarhom Irinejem, posle čega će vlada na vanrednoj sednici razgovarati o presudi Radovanu Karadžiću. Vučić se sa patrijarhom sastaje u 10 časova, a vanredna sednica vlade počinje u 11.30. Prema ranijim saznanjima B92 na sednici će govoriti samo o jednoj temi, presudi bivšem predsedniku Republike Srpske, kao i o pravnim i političkim posledicama odluke u Hagu. I posle sastanka sa patrijarhom i posle sednice biće prosleđena saopštenja. Za sad nije poznato hoće li neko iz vlade razgovarati sa novinarima u petak. Prema našim saznanjima, vlada Srbije se neće oglašavati neposredno nakon čitanja presude Radovanu Karadžiću. Vučić je držao govor na obeležavanju godišnjice bombardovanja u Varvarinu, odakle i poručuje da je to njegovo jedino obraćanje danas. Bivša portparolka Haškog tužilaštva Florence Artman uhapšena je danas u Hagu pošto je ranije bila osuđena zbog nepoštovanja suda. Hapšenje bivše portparolke Haškog tužilaštva pokušale su da spreče majke Srebrenice koje su je okružile i na taj način pokušale da je zaštite. Artmanovu su danas uhapsili pripadnici službe bezbednosti Ujedinjenih nacija koji obezbeđuju tribunal u Hagu i sproveli je u zgradu suda. Bivša potparolka je pokušala da prisustuje današnjem izricanju prvostepene presude ratnom lideru Republike Srpske Radovanu Karadžiću. Florence Artman, francuska novinarka i bivša predstavnica za štampu tužilaštva Haškog tribunala,
proglašena je 14. septembra 2000. godine krivom za delo nepoštovanja suda i osuđena na novčanu kaznu u iznosu od 7.000 evra. Presudu je izreklo specijalno veće tribunala kojem je predsedavao južnoafrikanski sudija Moloto, a u čijem su sastavu bile i sudije Liu iz Kine i Gine iz Turske. Sudsko veće je utvrdilo da je Artmanova objavljivanjem tih odluka u knjizi Mir i kazna u jednom tekstu namerno i voljno ometala sprovođenje pravde i time počinila krivično delo nepoštovanja suda. Bivša potparolka Haškog tužilaštva godinama je odbijala da se povinuje odluci suda. Bivša tužiteljka Haškog tribunala Carla Del Ponte izjavila je da je hapšenje Artmanove neprihvatljivo. Godišnjica početka NATO bombardovanja obeležava se širom Srbije. Predsjednik Tomislav Nikolić položio je venac na spomenik vojnicima gardijske brigade uz poruku da su sva mesta bombardovanja 1999. godine sramota jedne civilizacije na kraju 20. veka. Kod spomenika poginulima na Varvarinskom mostu održana je centralna državna komemorativna ceremonija povodom dana sećanja na žrtve NATO agresije. Obeležavanje 17. godišnjice bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije predvodio je premijer Srbije Aleksandar Vučić, koji je poručio da će noć 24. marta 1999. godine biti uklesana u istoriju kao najteža noć za srpski narod. Premijer je rekao da Srbija ne sme, ne može i neće dozvoliti da se presuda Radovanu Karadžiću iskoristi za političke ili bilo koje napade na Republiku Srpsku. Premijer Aleksandar Vučić je danas na centralnoj državnoj ceremoniji obeležavanja dana sećanja poručio građanima da može da obeća samo život, kolevke i rad i da za nove rake, bombe i smrt više nema opravdanja. Ne damo više ni jednu milicu, ni jednu sanju, jer ovoj su zemlji potrebni životi, dodao je premijer i poručio. Ovoj ste zemlji potrebni živi. Potrebna su nam deca i škole i svaki oblik komunikacije. Da zaboravimo nećemo, a da nas pokore nećemo da dozvolimo nikome. Srbija će ostati zemlja nepokorenih ljudi. Imamo samo jedan način za sve to i nije lak, jer podrazumeva da radimo mnogo više nego što smo radili i zahteva da se menjamo i naučimo da ne odustajemo, da ne bežimo, da iznova pokušavamo. Zahteva da svoju zemlju volimo rukama, a ne rečima i da joj delima stvaramo snove i da ne čekamo da će bilo ko da izgradi umjesto nas. Teško je, znam to dobro, teško je i meni danas da o tome govorim ovde. Posebno za narod u kojem se tako često za smrt govorilo da je laka i slatka i kojem je vekovima jedino carstvo koje smo mogli da zamislimo bilo ono na nebu. I hoćemo li sada kada smo ustali da njima i ovoj zemlji i našoj deci i deci naše dece konačno kao narod i kao zemlja, kao ljudi, da upravo obećamo to što su oni izgubili, da obećamo ovde Srbiji, njenim građanima život, ili ćemo da se svetimo i sanjamo puste snove u kojima ćemo opet decu da žrtvujemo. Hoćemo da obećamo kolevke i rad i mostove i puteve i fabrike i sve ono što se po njima kreće i spaja, komunicira, razmenjuje, uči, deli i stvara. I ja samo to i mogu da obećam i samo za to možemo i da se borimo. Za nove rake nećemo. I nećemo za groblja, za bojišta, za rovove, krv, bombe, ruševine. I nećemo smrt da opravdavamo. Hoćemo da opravdavamo život. Vaš, naš, sve naše živote. Aleksandar Vučić je u Varvarinu rekao da Srbija ima obavezu da vodi računa i o svom narodu izvan granica Srbije. Upozoravamo one koji misle da današnju presudu protiv nekadašnjeg predsjednika Republike Srpske iskoriste za politički ili bilo koji napad na Republiku Srpsku, da Srbija u skladu sa Dejtonskim sporazumom to ne sme, ne može i neće da dozvoli, istakao je Vučić. Naglasio je da će Srbija stati uz svoj narod i štititi njegovo pravo na opstanak, kao i pravo na postojanje i život Republike Srpske. Predsjednik Tomislav Nikolić položio je venac na spomenik vojnicima gardijske brigade, pri čemu je izjavio da su sva mjesta stradanja tokom NATO bombardovanja, a najviše kliničko-bolnički centar Dragiše Mišović u Beogradu, sramota jedne civilizacije na kraju 20. veka. Dok postoji Srbija i pamćenje, ovakva mjesta stradanja treba obilaziti, jer bi nas nedostatak pamćenja pretvorio u neki drugi narod i neke druge ljude, rekao je Nikolić novinarima pošto je položio venac na spomen obeležje sedmorici vojnika i tri pacijenta te bolnice, koji su poginuli u bombardovanju 20. maja 1999. godine. Na današnji dan pokušavam da svake godine odem u drugo mesto stradanja.
bez obzira na to da li su stradali vojnici, civili, pošto ni agresor nije birao koga će da ubija. Ovde je 7 vojnika izgubilo život na mestu na kome se mi trudimo da spašavamo život, na mestu na koje nije smjela da padne bomba. I sva mesta stradanja su, a ovo najviše, sramota jedne civilizacije pred kraj 20. veka. I ostali vodeći državni zvaničnici polaganjem venaca odali su poštu svim nevino stradalim žrtvama na dan početka NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Belgijski ministri unutrašnjih poslova i pravde ponudili su danas ostavke zbog napada koji su izvedeni u Briselu, ali ih je premijer Charles Michel odbacio. Javili su danas belgijski mediji. Ministar unutrašnjih poslova Jean Jambon i ministar pravde Koen Gens za sada nisu dostupni za komentar, preneo je Reuters. Belgijske vlasti su u neugodnoj situaciji nakon što je Turska juče saopštila da je Ankara prošle godine proterala nazad u Evropu Ibrahima El Bakrauija, jednog od bombaša samoubice koji su utorak izveli napade u belgijskoj prestonici i da je tada upozorila Belgiju da je on ekstremista, navodi britanska agencija. Belgija ignorisala naša upozorenja da je ta osoba strani borac, rekao je juče turski predsjednik Recep Erdogan. U terorističkim napadima na aerodromu i stanici metroa u Briselu utorak je ubijena 31 osoba, dok je 270 ranjeno, a odgovornost je preuzela takozvana Islamska država. Salah Abdeslam, glavni osumnjičeni za napade izvedene u Parizu novembra 2015. godine, više se ne protivi izručenju Francuskoj, već želi da u tu zemlju ode što pre, kako bi se izjasnio pred tamošnjim vlastima, rekao je njegov advokat Sven Marie. Abdeslam kaže i da nije znao za napade u Briselu, naveo njegov advokat, a javlja AFP. Salah Abdeslam je zamolio da vas obavestim da želi da ode u Francusku što je pre moguće, rekao je Mariju Briselu u izjavi koju je prenela francuska televizija BFM. Francuske vlasti traže njegovo izručenje Parizu, gde mu prete optužbe za terorizam zbog učešća u napadima izvedenim 13. novembra na niz parizskih lokacija u kojima je ubijeno 130 ljudi. Parijski tužilac François Molen rekao je prošle nedelje, nakon što je Abdeslamov advokat izjavio da će se on usprotiviti izručenju svojoj rodnoj zemlji, da bi u najgorem slučaju Abdeslam mogao da bude izručen Francuskoj u roku od 3 meseca, podsjeća Reuters. Ročište o izvršenju evropske poternice koju je Francuska raspisala predviđeno je za 31. mart u Briselu. Francuske vlasti traže njegovo izručenje gde mu prete optužbe za terorizam zbog učešća u napadima izvedenim 13. novembra prošle godine na niz parijskih lokacija u kojima je ubijeno 130 ljudi. Rusija je spremna da sprovede projekat gasovoda ispod Crnog mora sličan Južnom toku ako Evropska komisija bude pokazala interesovanje, rekao je danas portparol ruskog predsjednika Dmitri Peskov. On je naveo da Rusija razgovara o takvim projektima s partnerima, ali da sve zavisi od toga koliko je predvidivo i konstruktivno ponašanje Evropske komisije, prenela je ruska novinska agencija TASS. Rusija namerava da to uradi ako postoji interesovanje. Ovo je ruska strana potvrdila u više prilika, rekao je Peskov. Peskov podsjeća da je direktor Gazproma Aleksej Miller nedavno boravio u Italiji, gde je potpisan memorandum o projektu ispod Crnog mora za dostavljanje gasa Grčkoj i Italiji. Portparol predsjednika Vladimira Putina je rekao da trenutno nema projekta sličnog Južnom toku, pošto se od tog gasovoda odustalo zbog stava Evropske komisije. Peskov je dodao da je Gazprom pokazao interesovanje za takav projekat. Ruski ambasador pri Evropskoj uniji Vladimir Čižov izjavio je ranije ovog meseca da šansa za nastavak projekta izgradnje gasovoda Južni tok i dalje postoji. Snage sirijske vojske ušle su u Palmiru oko podneva, a trenutno se vode borbe sa pripadnicima Islamske države u blizini arheološkog lokaliteta u jugozapadnom delu Palmire, izvestio je reporter sirijske televizije koji se nalazi na licu mesta. Na objavljenim snimcima se vide sirijski vojnici i borbena vozila kako prolaze pored zgrade na kojoj je ispisan grafit "Bit ćete uništeni pod nogama sirijsko-arapske vojske". Ranije danas televizijski kanal Ihbarija, koji je pod državnom upravom, naveo je da su trupe stigle do srca Palmire
i emitovao snimke sa same kapije grada koji ekstremisti Islamske države drže pod kontrolom od maja prošle godine, preneo je Reuters. Guverner grada Homas, Tatal Barazi, rekao je ranije danas za AP da su snage sirijske vlade utvrdile tri pravca kretanja za ulaz u grad i da su svi prilazni putevi Palmiri raščišćeni od mina i eksploziva. Istovremeno, Islamska država je danas pozvala oko 15.000 civila koji dalje žive u Palmiri da napuste čuveni drevni grad, pošto mu se približavaju sirijske vladine snage, objavila je Sirijska observatorija za ljudska prava, a preneo AFP. Sirijske trupe danima pokušavaju da povrate grad u kome se nalazi jedno od najpoznatijih arheoloških nalazišta na svetu. Pripadnici Islamske države uništili su veći deo tog čuvenog hrama u Palmiri. Palmira, poznata kao biser pustinje, nalazi se na listi svjetske kulturne baštine UNESCO. U nastavku ovih vesti gledat ćete. Predstavnici Vojske Srbije grada Valjeva i Kolubarskog okruga položili vence i cveće na spomenik pilotu Milenku Pavloviću. Medicinske ustanove u Valjevu obeležile svjetski dan borbe protiv tuberkuloze. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Ja sam ispunio svoju zakonsku obavezu. Upisao sam se u registar vojnih obveznika. To ne znači da idem na odsluženje vojnog roka. Samo lična karta i malo slobodnog vremena. Prijavi se i ti. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Koncert Petra Marića, petak 25. mart, od 19 časova. Muzička škola Živorad Grbić. Ulaz slobodan. Gradnja promet. Izgradnja po sistemu ključ u ruke. Lako i brzo. Gradnja promet. 065 543 5929. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1.
Povodom obeležavanja 24. marta, dana sećanja na stradale u NATO bombardovanju Srbije i Savezne Republike Jugoslavije, predstavnici Vojske Srbije grada Valjeva i Kolubarskog okruga položili su vence i cveće na spomenik pilotu Milenku Pavloviću i spomenik poginulima u ratovima od 1990. godine. Polaganjem venaca na spomenik Milenku Pavloviću i spomenik žrtvama iz Valjevskog kraja palih za otadžbinu od 1990. do 1999. godine, u Valjevu je obeleženo 17 godina od početka NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Svi mi imamo obavezu prema herojima koji su svoje živote dali braneći našu otadžbinu i njene građane, kao i nedužnim žrtvama koje su stradale, ostali bez domova i koji su proterani sa svojih domova, da nikada uspomena na njih ne bude zaboravljena, a svi mi zajedno imamo obavezu da taj događaj nikad ne zaboravimo ni u političkom smislu, a i kao građani Valjeva koji to svim ovim pomenutim dugujemo. Valjevo je prvi put bombardovano 14. aprila 1999. godine kada su poginula tri Valjevca. Život je izgubio pilot, pukovnik Milenko Pavlović, braneći nebo nad Valjevom. Povređeno je preko 50 građana. Na Valjevoj okolinu palo je 215 bombi, a najviše 150 bombi bačeno je na fabriku Krušik. U bombardovanju Valjeva uništena je zgrada SUP-a, kao i objekat u Pričeviću i na Divčibarama. U bombardovanjima, koja su bez prekida trajala 78 dana, teško su oštećene i infrastruktura, privredni objekti, škole, zdravstvene ustanove, stambena naselja. Dete mi je tad bilo pozvano, ali srećom posle nije dol na raspored, nije otišao, bio je tek služio vojsku, ostao je duže i u vojsi, sveg se rata sećam. Uništavanje naroda, imovine, fabrika, šta je više potrebno? Ubijanje dece. Na Valjevo nikad nije bombardovano do sada. To je velika stvar, velika greška. Šta su nam uradili? Kakve posljedice nosi? Imam posljedica, mnogo bolesti. Posle toga ima mnogo naroda oboleva od raznih bolesti. U bombardovanju Valjeva strušeno je i 5 stambenih zgrada, oštećeno je preko 200 stanova i 50 kuća. Svjetski dan borbe protiv tuberkuloze se obeležava širom sveta sa ciljem da se podigne svest o ogromnom opterećenju ovoj bolesti u svetu. Svjetska zdravstvena organizacija procenjuje da je 9,6 miliona ljudi obolelo od tuberkuloze u 2014. godini u svetu, od toga oko milion dece, kao i da je 1,5 miliona ljudi umrlo od ove bolesti. Zavod za javno zdravlje Valjevo u saradnji sa pneumofiziološkom službom opšte bolnice, polivalentnom patronažnom službom Doma zdravlja Valjevo, Crvenim krstom Valjevo i medicinskom školom dr. Miša Pantić obeležile su Svjetski dan borbe protiv tuberkuloze. Valjevo se kao i čitava Srbija pridružilo kampanji obeležavanja Svjetskog dana borbe protiv tuberkuloze pod sloganom Zajedno protiv tuberkuloze, pozivajući i donosioce odluka, stručnu javnost, ustanove u sistemu zdravstvene zaštite, organizacije civilnog društva i stanovništvo da se ujedine kako bi se smanjila pojava ove bolesti. Pa kao što slogan kaže Zajedno protiv tuberkuloze, znači ovdje se nalaze ljudi iz Zavoda za javno zdravlje, mi iz Crvenog krsta Valjevo i polivalentna patronaža Doma zdravlja Valjevo. Svi mi radimo na prevenciji i danas smo ovdje da skrenemo pažnju i delit ćemo brošure koje govore o simptomima, ukazuju na simptome koje se javljaju kod ljudi. Ako kašlju duže od 3 nedelje, onda je potrebno da se jave kod svog lekara da provere zbog čega je taj kašalj izazvan. Naravno, ako se javi iznojenje i povišena telesna temperatura, to sve mogu biti simptomi koji govore za oboljenje od tuberkuloze. Vrlo je bitno da se na vreme jave kod lekara ako se radi o tom oboljenju, jer onda je izlečenje daleko brže i lakše i povoljnije po njih. I ono što treba ukazati je da je vrlo bitno da nastave sa uzimanjem svoje terapije, jer ukoliko se prekine, sve češće se dešava da se pojava rezistentne tuberkuloze. Znači da je tuberkuloze
tuberkuloza neosetljiva na tu terapiju koju imamo. Teže se leči. Tuberkuloza je bolest siromašnih pa se najčešće javlja u slabije razvijenim zemljama. Osnovna prevencija se bazira na zdravim stilovima života i higijensko-dijetetskom režimu, ali i respiratornoj kulturi koja podrazumeva poboljšanje higijene ruku, pravilno disanje i kijanje i kašljanje na način kako bi se sprečilo širenje kapljičnih infekcija kojima se prenosi i bacil tuberkuloze. Da, higijenske domaćice, insa, dovoljno odmora, ako kašljete, zaštitite druge, mere lične higijene, provetravanje prostorija, pravila ishrana. Jel znate nekoga ko je bolovao od tuberkuloze i da li se izlečio uspešno? Ne znam, u moje familiji nije niko, a da vam kažem ja da narod mnogo kašlje i niko se ne kontroliče. U Srbiji broj obolelih polako opada. 2003. godine na 100.000 obolela je 41 osoba. Sada je taj broj znatno manji, 17 obolelih, dok je cilj da se spusti na 14. Što se tiče Kolubarskog regiona, broj obolelih je iznad republičkog proseka, 25 obolelih na 100.000 stanovnika. U okviru ciklusa Tribina pravoslavlje i mladi u svečanoj sali Valjevske gimnazije bit će održana promocija časopisa Logos, kojeg uređuju studenti Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta u Beogradu. Početak je večeras u 19:30, a u nastavku i pregled sportskih vesti. Crvena zvezda igra protiv Lokomotive Kuban od 18 časova u Krasnodaru u okviru 12. kola grupe F top 16 faze Evrolige. Srpski regionalni šampion ima priliku da u Rusiji iskoristi prvu od tri šanse da se i teoretski plasira u četvrtinu finala elitnog takmičenja prvi put u klubskoj istoriji. Fudbaleri Srbije poraženi su minimalnim rezultatom od rezervisane Poljske u prijateljskom meču u Poznanju. Bio je ovo prvi meč Orlova u 2016. godini u kojem je jedini igrač vredan pohvale bio Adem Ljajić. Srbija u nedelju gostuje Estoniji takođe u prijateljskom meču. Viktor Trojicki na startu turnira u Majamiju sastaće se sa Cervantesom, dok će pobednik duela pospješili Kližan na Đokovića u trećem kolu. U drugo kolo ranije se plasirao i Dušan Lajović. Protivnicu u drugom kolu dobila je naša Jelena Janković. To će biti Poljakinja Magda Linet, trenutno 110. igračica sveta. I za kraj pogledajte prognozu meteorologa za naredne dane. Petak jutro vedro i hladno, u delovima grada maglovito i sa slabim mrazem. Tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Minimalna temperatura 0, maksimalna dnevna 10 stepeni. U subotu prolazno na oblačenje, ali će se zadržati uglavnom suvo. U nedelju pretežno sunčano. Početkom sledeće sedmice novo prolazno na oblačenje tokom utorka i uz uslove za slabu kišu. Narednih dana toplije, maksimalna temperatura bit će u postepenom porastu i početkom sledeće sedmice bit će uglavnom oko 15 stepeni. Još jednom pregled najvažnijih tema dana. Haški tribunal osudio Radovana Karadžića na 40 godina zatvora. Sutra sednica vlade Srbije zbog presude Karadžiću. Bivša portparolka Haškog tužilaštva Florence Artman uhapšena danas u Hagu zbog nepoštovanja suda. Srbija odaje poštu žrtvama NATO bombardovanja. Da zaboravimo nećemo, da nas pokore ne damo nikome, poručio premijer Vučić. Da li je Rusija spremna da gradi gasovod ispod Crnog mora? Predstavnici Vojske Srbije, grada Valjeva i Kolubarskog okruga položili vence i cveće na spomenik pilotu Milenku Pavloviću. Svaka ova bomba nikada neće biti zaboravljena.
Zvezda u Krasnodaru igra protiv Lokomotive po prvi put u klubskoj istoriji za plasman u Topos. Sutra jutro hladno, tokom dana sunčano i malo toplije. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što je informativna redakcija Televizije Marš pripremila u ovom izdanju vesti. Ostanite uz naš program. Hvala na pažnji i prijatno večer.